U sportsko-kulturnom privrednom centru Mejdan obavljena je prozivka igrača malonogometaša fudbalskog kluba Saline Tuzla. Nakon izvršene prozivke u prostorijama pres centra Mejdan, kratkim obraćanjem o istorijatu ovog fudbalskog kluba kao i budućim planovima i ciljevima, prisutne su upoznali predsjednik skupštine Boris Filipović, trener Amel Šačirović i kapiten Denis Isanović, dok je predsjednik kluba i upravnog odbora Radan Diković pojasnio ciljeve ove ekipe u drugom dijelu sezone. Da nije bilo toga entuzijazma, da nije bilo toga, mi klub ne bi ni preuzeli, ne bi bilo na ovom. Protekli 5 mjeseci smo mi u klubu, krenuli smo prvo sa stabilizacijom kluba, da se napravi jedan jak kolektiv i to mi smo uspjeli. Pri uzmanju samih kluba dovoljili smo 4-5 igrača novih da bi ustabili klub, jer ove godine futsal liga se smanjuje za 4, za 2, u stvari 4 ispada iz lige. I svim klubama je veliko opterećenje ta borba za opstanak. Dobili smo nove sponzore. Ovom prilikom ja bih se želio da zahvalim dvojici sponzora sa ovome PP Zekariću i Armen Stem tim koji su naši zlatni sponzori koji nam puno pomažu. Svake godine, iz godine u godinu, futsal liga je sve jača i jača. To se može vidjeti po postama, to se može vidjeti koliko nogometni savez, to me više predaje značaja. Do juče je ova liga bila u zaboru, a u nekoj sjenci svi ostali sportova. Međutim, iz dana u dan sve je više interesovanje za ovu ligu. Mi smo doveli za sada 4-5 igrača i borit ćemo se. Opstanak još nije siguran. To je naš prioritetni cilj. A u narednom periodu, ako Bog da, godini, u sljedećoj sezoni u stvari, mi ćemo napraviti još nešto. Nama je glavni cilj, nama je glavna želja u stvari da Salnes bude prvak države, da dovedemo Evropu u Tuzlu. Futsal Premier Liga Bosne i Hercegovine počinje 17. februara, a ekipa Salinesa bit će domaćin Željezničaru. Ovom prilikom su pozvali sve ljubitelje ovog kluba i malog nogometa da dođu i podrže ovaj sastav da ostvari zadane ciljeve, te da svojim angažmanom na bilo kojem polju pomognu, jer će u budućnosti sigurno imati jakog predstavnika u ovom sve popularnijem sportu.